Od svog nastanka Brad Vams važi za izvorni mladalački brend okrenut muzici i sportu koji je danas izrastao u neprikosnovenog lidera u proizvodnji obuće za skateboarding, snowboarding i sl. Poznati američki brend osnovan je 66. godine i ovog puta privukao je veliku pažnju Beograđana na otvaranju svog drugog lokala u Beogradu.